tu sam imao nevjerovatne sagovornike. Između ostalog i Bruce Willisa, kojega sam ja jedini prepoznao iz nekog razloga. Čovjek je bio smršao 20-30 kila za neku. Čovjek tanak, nevjerovatno, sa šeširom, dres, kožna jakna. I sad mi smo imali pristup ovdje. Na primjer piše ovo All Access. Znači sve, svuda sam mogao da uđem, sve. Mogao slučionicu da uđem, sve. Što je, ovo je baš akreditacija, vrlo, ne daju svakom. I mi bili smo na terenu, sad prije, tu sad sjedaju i VIP-ovci, svi oni kao ono u produžetku klupa, to su 5, 6, 7 mjesta. On je bio tu sa djevojkom tada. I ja ga prepoznam. I ja Ivana zovem, Ivo, ovamo, brzo. I on dolazi, što je bilo? Bruce Willis. I ja mu prilazim, mikrofon, kako smo mi prišli, a on jednu kameru malu, smo nosili neku, ne znam koja je to bilo, što je tada kamera. Onako, nije bilo ova full profi, nego i kad smo mi krenuli da snimamo, ovi ostali tek shvataju šta se dešava. I sad oni oko nas pale, oni su oni blicevi, jeste to, ja se njim, to je trajalo 3-4 minuta, ali to je dosta.